Fudbaleri Radničkog juče su počeli sa pripremama za prvenstvo Srpske lige Istok. Treningu je prisustvovalo 15 igrača. Bratislav Ćirić, predsednik kluba, kaže da će Radnički dobiti šansu za opstanak u prvoj ligi. Pred nama je nova sezona, okupili smo igrače, ono što je uprava kluba donela kao neku odluku u konsultaciji sa novim šefom stručnog štaba, to je da okupimo svu pirotsku decu koja su igrala van Pirota, da im ove godine damo šansu, evo počinjemo pripreme sa njima. Imamo još nekoliko igrača iz prošle sezone, naših starih iskusnih igrača kao što su Filić Tolić, Bojan Dojkić, Božidar Mančić, Nemanja Petrov. Sa njima smo napravili neke inicijalne dogovore. Oni su danas došli sa odmora. Sutra ćemo nastaviti razgovore. Ja očekujem da se u narednih dan, dva i oni pojavi i priključe ekipi. Pregovorimo sa još nekoliko igrača. Prelazni rok je dugačak kao i svake godine. Biće do septembra. Nadalje ostaje na šefu stručnog štaba da radi ona fina podešavanja, da od nas iz uprave zahteva neka pojačanja na određenim pozicijama. Mi ćemo svakako raditi sve što je u našoj moći. Novi trener Radničkog je Marko Vidojević, koji je pre nekoliko godina uveo Radnički u prvu ligu Srbije. Vidojević kaže da neće biti lako motivisati igrače za najviše ciljeve. Posle jedne sezone koja je bila dosta turbulentna, odnosno nekog malo dužeg perioda koji je uslovljen nekim drugim stvarima, nesportskim pričama, zdravstvenim, gdje je napravljeno to što je napravljeno u toj ligi, Radnički nije uspio da sačuva status. Bez obzira na to, eto, tu sam. Uvek je specifična situacija, uvek je teško kad se izgubi status i to su neke stvari koje dosta poremete i mnogo ozbiljnije klubove od Radničkog, da budemo objektivni, ali eto, uhvatit ćemo se u koštac sa svim tim problemima. Radnički uvek mora, pogotovo u rangu takmičenja, imati ozbiljnu ambiciju, imati ambiciju da se vrati tamo gde je bio. Prva trening utakmica fudbalskog kluba Radnički biće odigrana 17. jula.